Sutra će biti pokrenuta peticija za opoziv gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića, najavio je predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka Vlado Đajić, koji je rekao da su to tražili građani nezadovoljni radom Stanivukovića. Ono što oni ističu jeste da se Draško Stanivuković poigrava funkcijom gradonačelnika, gradom, sudbinom naše djece, našom i uređenjem grada, i oni, njegovi saradnici, prekrajuju samovoljno ulice, trgove, prave zgrade gdje hoće, koliko spratova hoće, saobraćajnice kako hoće, spomenike gdje hoće, i ne pitaju ni građane, ni skupštinsku većinu, ni struku, već sami se igraju našim gradom. Ono što istovremeno ističu, da je on se lažno predstavljao kao borac za poštovanje prava, za pravdu, za poštovanje propisa, za dobar život u Banja Luci, za borbu protiv korupcije, sve je to pogazio. A mnogo je razloga za opoziv aktuelnog gradonačelnika, smatraju njegovi politički oponenti. Od nepodnošenja izveštaja rada gradonačelnika za protekli period, od netransparentne, kako smo imali obećanja u kampanji, netransparentne politike, o nedostavljanju podataka kolegiju, odbornicima i tako dalje i tako dalje, i sve će to biti definisano kroz skupštinski materijal kao razlozi za pokretanje inicijative za opoziv gradonačelnika. Nikad se ovako stanje nije desilo, da ima ovakav politički disbalans u gradu Banja Luci, da s jedne strane imamo gradonačelnika, s druge strane imamo skupštinsku većinu, i da tu ne postoji na neki način, možemo vidjeti, nikakvo usaglašavanje dogovora. To je ono što je Ujedinjena Srpska od početka govorila. Dajte da se sjedne, dajte da se usaglasi, dajte sve karte na sto kad dođemo na skupštinu, da se one najbitnije odluke koje su bitne po grad, da se one usvajaju i da funkcionišemo na taj princip. Evo, nakon 3 godine to se uopšte ne dešava i smatram što je najbitnije da građani Banja Luke ne treba da budu taoci ovakvog stanja. O najavljenom opozivu Draško Stanivuković kaže: komentarisati profesora doktora Vladu Đajića nakon Kotličijada, nakon njegovih rođendana, derneka, svog kiča i šunda, uistinu postaje neozbiljno. Ja ću nastaviti raditi posao gradonačelnika u ovom mandatu, ali i u narednom mandatu. To je moj komentar. Prikupljanje potpisa za opoziv Stanivukovića, koje Banjalučki SNSD organizuje sa koalicijonim partnerima, počeće sutra u prostorijama gradskog odbora SNSD-a, a bit će organizovano i po banjalučkim naseljima i mjesnim zajednicama.